Vojvodina je u gostima savladala Partizan sa 2-0 u 20. kolu Superlige Srbije. Strelci su bili Lazar Rosić u 79. i Aleksandar Stanisavljević u 89. minutu susreta. Treneru Vojvodine Nenadu Lolatoviću je pred početak ove utakmice uručena tromesečna suspenzija, pa je meč pratio sa takozvane tehničke klupe, dok je utakmicu vodio pomoćni trener Dragan Šarac. Voša, koja je trenutno šesta na tabeli sa 31 bodom, jednim manje od četvrtoplasiranog Partizana, u narednom kolu dočekuje Jagodinu. Prva na tabeli je nakon utakmica odigranih proteklog vikenda i dalje Crvena zvezda, koja je u gostima deklasirala ekipu Čukaričkog sa 2-7. Zvezda je možda odigrala najbolji meč ove sezone i golovima Marka Grujića, Slavoljuba Srnića, Luke Jovića i po dva puta Luisa Ibanjeza i Ugavijere, porazila do ovog kola drugoplasiranu ekipu šampionata. U listu strelaca Čukaričkog upisao se Pavlović u 4. i 29. minutu. Crvena zvezda zabeležila je svoj 17. trijumf u nizu, čime je izjednačila klubski rekord, ali i povećala prednost na tabeli na 19 bodova. U ostalim susretima 20. kola Superlige postignuti su sljedeći rezultati: Javor Borac 0-1, Jagodina Spartak 1-1, Radnik OFK Beograd 2-1, Mladost Rad 1-0, Voždovac Radnički 3-1 i Metalac Novi Pazar 3-2.